Esselamu alaikum i dobroveče. U vijestima gledajte. Za pripadnike boračke populacije u Kaknju prošle godine je izdvojeno preko 3 miliona maraka. CIK većinom glasova donio odluku o raspisivanju izbora u Bosni i Hercegovini za 2. oktobar. U Federaciji BiH sutra isplata uvećanih penzija. Bosna i Hercegovina suočena sa novim ekonomskim izazovima. Na zadnjoj sjednici Općinskog vijeća Kakanj usvojena je informacija o realizaciji sredstava boračkim populacijama sa viših nivoa vlasti te sredstava općine Kakanj u skladu sa kriterijima i zakonskim propisima za 2021. godinu. Za ovu populaciju u Kaknju je u prošloj godini izdvojeno ukupno blizu 3 miliona 160 hiljada konvertibilnih maraka. Informacija o realiziranim sredstvima sažetak je svih aktivnosti odsjeka za boračka pitanja općine Kakanj i rasporeda općinskih budžetskih sredstava, ali i sredstava izdvajanih sa viših nivoa vlasti za pripadnike boračke populacije u Kaknju. Za godinu dana federalnim sredstvima isplaćeno je 1 816 000 konvertibilnih maraka za porodične i lične invalidnine, blizu 395 000 za novčanu egzistencijalnu naknadu za demobilisane branioce starije od 57 godina te 96 000 za dobitnike najvećih ratnih priznanja. Najveći transferi iz kantonalnih sredstava odnose se na egzistencijalne naknade, oko 377 000 konvertibilnih maraka i stipendije za studente pripadnike ove populacije, blizu 169 000. Recimo sa federalnog nivoa preko federalnog ministarstva za boračka pitanja općina Kakanj je prihodovala u 2021. godini, odnosno boračka populacija sa područja općine Kakanj, 2 milijuna i 307.132 DKM. Dok je sa kantonalnog nivoa taj iznos u iznosu od 709.124.000 KM. Tu su uključene i egzistencijalne naknade koje su propisane zakonom o boračkim pravima, druge jednokratne pomoći i projekti koji se realizuju za ovu populaciju, tako da možemo izraziti jedno zadovoljstvo iznosom koji se realizuje sa ovih nivoa. Radi se o mnogo većim utrošenim sredstvima u odnosu na 2020. godinu, a najveći dio sredstava odnosi se upravo na egzistencijalne naknade demobilisanim borcima. Isplatom egzistencijalnih naknada umanjen je i broj pojedinačnih zahtjeva za jednokratnu pomoć. Imamo informaciju da je obrađeno negdje oko 4400 zahtjeva bilo u prethodnoj godini, a da je u ovoj godini 2805, što je rezultat ostvarivanja redovnih prava boračke populacije, tako da se sve manje pribjegava podnošenju jednokratnih nekih zahtjeva za pomoć i slično. Budžetom općine Kakanj u prošloj godini za rad i pomoć boračkim udruženjima utrošeno je blizu 113 000 konvertibilnih maraka, dok je za jednokratne novčane pomoći demobilisanim borcima, koji putem ovih zakona ne mogu ostvariti redovna prava, izdvojeno 35 000 i 600 konvertibilnih maraka. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine danas je donijela odluku o raspisivanju i održavanju općih izbora 2022. godine. Izbori su zakazani za nedjelju 2. oktobra ove godine. Izbori su raspisani za izbor članova predsjedništva Bosne i Hercegovine, Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, Parlamenta Federacije BiH, Narodne skupštine RS-a, Skupštinu Brčko distrikta i Kantonalne skupštine. Izbori su, kako je planirano i najavljeno, raspisani prema zakonu najmanje 150 dana prije datuma održavanja izbora. Od 7 članova CIK-a, 6 je bilo za raspisivanje i održavanje izbora u oktobru ove godine, dok je jedan vlada Vlado Rogić bio protiv. Osim odluke o raspisivanju izbora, Centralna izborna komisija je razmatrala i niz drugih odluka koje se tiču organizacije izbora, a prvenstveno odluke o zaključivanju centralnog biračkog spiska zaključno s 3. majem te pravilnike o prijavi političkih subjekata za učešće na općim izborima u oktobru 2022. godine. Nakon što je Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine donijela odluku o raspisivanju izbora,
Odredbe izbornog zakona predviđaju da se sredstva za njihovo održavanje moraju osigurati u roku od 15 dana. Sada je na potezu Vijeće ministara Bosne i Hercegovine i Parlamentarna skupština BiH koji trebaju donijeti budžet Bosne i Hercegovine i osigurati sredstva za održavanje izbora. Odlukom Upravnog odbora Federalnog zavoda MIOPIO o redovnom usklađivanju penzije za april uvećane su za 7,3%, te prema navedenom minimalna penzija iznosi 410 maraka, zagarantovana 513, dok najviša penzija ostaje 2174 konvertibilne marke. Prosječna samostalna penzija za april iznosi 526 maraka. Penzije za mjesec april primit će ukupno 426.469 korisnika. Pored uvećanih aprilskih penzija, korisnici će i primiti i razliku između isplaćene i uvećane penzije za prva tri mjeseca ove godine. Ukupno potrebna sredstva za isplatu penzija za april s uračunatom razlikom za prva tri mjeseca i ostalim troškovima iznose oko 245 milijuna maraka. Šest zemalja Zapadnog Balkana suočava se sa novim ekonomskim izazovima uprkos neočekivano snažnom oporavku od recesije izazvane pandemijom COVID-19. Navedeno je u najnovijem redovnom ekonomskom izvještaju za Zapadni Balkan. Ekonomija Bosne i Hercegovine se snažno oporavila u 2021. godini nakon ekonomske krize izazvane pandemijom sa procijenjenim rastom od 7,1%. Rast realnog BDP-a vođen naglim skokom izvoza i snažnim rastom privatne potrošnje. Međutim, očekuje se usporavanje rasta ekonomske aktivnosti u 2022. godini na 2,7%. Kako rat u Ukrajini bude uticao na trgovinsku razmjenu i dodatno povećao cijene energije i hrane. U izvještaju se navodi da na Zapadnom Balkanu ne može biti održivog rasta bez strukturnih reformi u cilju podizanja produktivnosti i jačanja konkurentnosti, ulaganja u ljudski kapital i unapređenja upravljanja. Toliko o vijestima. Hvala vam na pažnji i želimo vam ugodan nastavak večera.